Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu su danas u sklopu operativne akcije Plug na području kantona Sarajevo, Tuzlanskog kantona i Srebrenice započeli pretrese stambenih i poslovnih objekata i pokretnih stvari na 17 lokacija. Navedene aktivnosti provode se zbog postojanja osnova sumnje da su počinjena krivična djela, organizirani kriminal, nedozvoljen promet akciznih proizvoda, nedozvoljeno skladištenje robe, krijumčarenje i zloupotreba službenog položaja propisana krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine. Do sada je uhapšeno 12 osoba, koje se sumnjiče da su od marta 2023. godine sporazumno djelovale na sticanju protupravne imovinske koristi nedozvoljenim prometom akciznih proizvoda na način da su vršili nabavku duhana za nargile u Srbiji. Nakon toga su i krijumčarili u Bosnu i Hercegovinu, te nezakonito skladištili i vršili dalju prodaju njima poznatim kupcima, pri čemu su izbjegavali vršenje obračuna i plaćanja poreskih davanja propisanih poreskim zakonodavstvom Bosne i Hercegovine u cilju sticanja protupravne materijalne koristi, na koji način je nanesena šteta po budžet Bosne i Hercegovine u iznosu od najmanje 750.000 maraka. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Savo Minić izjavio je danas u Banjoj Luci da je u nekoliko općina u Hercegovini utvrđeno prisustvo afričke kuge svinja. Razlog tome je nelegalni promet životinja iz ugroženih područja, zbog čega će biti podnesene krivične prijave. Minić je rekao da je oko 70 svinja iz ugroženog područja transportovano u Hercegovinu, a nalazi su pokazali da je više od 80% ispitanih svinja pozitivno na virus afričke kuge. S druge strane, štab za suzbijanje i sprječavanje pojave i širenja bolesti afričke kuge svinja Brčko distrikta Bosne i Hercegovine donio je naredbu kojom se zabranjuje uvoženje novih životinja, odnosno svinja, na imanjima na kojima su provođene mjere uklanjanja svih uginulih i eutanaziranih svinja. Cilj je suzbijanje i sprječavanje širenja afričke kuge. Veoma teška trenutna finansijska situacija u rudniku Mrkog uglja Banović i prouzrokovana je vrlo lošim odnosom prema tehnološkim procesima proizvodnje u prethodnom periodu te lošim investicijskim politikama koje su se dešavale u rudniku, istaknuto je na sastanku federalnog ministra energije, rudarstva i industrije Vedrana Lakića sa predstavnicima rudnika Banović i članovima uprave Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Na sastanku o stanju u rudarskom sektoru izvršena je analiza aktuelne problematike u rudniku Mrkog uglja Banovići. Sagledavajući kompletnu situaciju u poslovanju i rudnika Mrkog uglja Banovići i Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, zaključeno je da u oba preduzeća stanje nije dobro i da se moraju poduzeti hitni koraci koji vode ka stabilnosti ovih značajnih kompanija za cijeli energetski sektor, naveli su iz resornog ministarstva. Zastupnici Evropskog parlamenta održavaju danas vanrednu raspravu o situaciji na sjeveru Kosova, a očekuje se da će krajem novembra biti usvojena rezolucija o Kosovu i Srbiji. Alijansa socijalista i demokrata, koja je inicijator ove rasprave, osudila je oružani napad na policiju Kosova u Banjskoj te zatražila da se utvrde sve činjenice o događajima od 24. septembra, kada je u sukobu policije i naoružane grupe Srba poginuo policajac i tri napadača. Od izbijanja novih tenzija na Kosovu nakon oružanog napada u Banjskoj službeni Beograd negira umješanost u akciju naoružanih Srba koji su prije sukoba postavili barikade, dok Priština optužuje Srbiju da ih je logistički podržala. Evropska unija će uvesti mjere protiv Srbije u slučaju da se potvrdi njena povezanost s napadima na sjeveru Kosova, te očekuje suradnju Srbije tokom istrage tog napada, a mandat za ovu istragu ima kosovska policija, potvrdio je portparol Evropske unije Peter Stano. Evropska unija je spremna da procijeni mjere u odnosu na Srbiju. Ako države članice odluče da imaju dovoljno informacija, dovoljno činjenica, one će reagirati u trenutku kada to izaberu, naveo je Stano. Turski ministar unutarnjih poslova Ali Yerlikaya potvrdio je da je širom zemlje Turske od 8 sati i 30 minuta po lokalnom vremenu jutros pokrenuto 466 operacija protiv terorizma uz učešće 13.440 policijskih službenika. Na društvenim mrežama Yerlikaya je objavio da je 12 osumnjičenih članova terorističke organizacije uhvaćeno u Mersinu, Vanu, Sanli Urfi, Mardinu i Ajdinu u okviru operacije Heroj, koja je pokrenuta širom zemlje protiv terorističke organizacije PKK. Dao je informacije o operacijama koje se izvode protiv takozvane obavještajne strukture terorističke organizacije PKK. Naveo je da je operacija izvedena na području 16 provincija.